Vakcina je trokomponentna, što znači da će onoga koje primi zaštititi od tri različita virusa gripa za koje postoji najveća verovatnoća da će se pojaviti. U zavisnosti od potrebe, Institut za virusologiju Torlak obavio je distribuciju vakcina širom Srbije, tako da su određene količine stigle i u Zavod za javno zdravlje u Vranju. Na područje Pčinskog okruga je 30. septembra dopremljeno od strane Instituta Torlak 7205 doza. Te vakcine su početkom oktobra distribuirane svim domovima zdravlja, odnosno vakcinalnim punktovima u svih sedam opština Pčinskog okruga. Vranje je dobilo 2300 doza, 1500 doza je dobilo Preševo, 1035 doza Bujanovac, 1000 doza Vladičin Han, 800 Surdulica, 200 doza Bosilegrad i 220 doza Trgovište. Zavod za javno zdravlje je dobio 150 doza koje su namenjene za zdravstvene radnike. Vakcina je besplatna i preporučljiva najvećem delu populacije. Nije obavezna, ali postoje određene kategorije stanovništva koje bi ipak trebalo da je prime. Kao što su osobe sa hroničnim poremećajima zdravlja u smislu srčanih i plućnih bolesti, osobe sa oboljenjima bubrega, osobe koje imaju šećernu bolest i koje imaju narušeni imunni sistem. Također se preporučuje osobama preko 65 godina starosti, osobama koje rade u gerontološkim centrima, ustanovama socijalne zaštite, u zdravstvenim ustanovama, a također gojaznim osobama i trudnicama u drugom i trećem tromesečju trudnoći. Trećina doza namenjenih Vranju i Vranjskoj banji već je iskorišćena. Tokom prošle sedmice vakcinu je primilo 335 sugrađana, pa je broj vakcinisanih sada blizu 800. To je procentualno više nego u drugim delovima Srbije. I ove godine upućen je apel stanovništvu da se vakciniše. To posebno važi za one koji spadaju u visokorizične grupe, jer je to u interesu očuvanja njihovog, ali i zdravlja članova porodice ili kolektiva. Inače, vreme neophodno za sticanje imuniteta je 2 do 3 nedelje nakon vakcinacije.